U radnom delu sednice zaključeno je da je u zimskom periodu prohodnost puteva bila na zadovoljavajućem nivou i da je najveći problem prohodnost putnog pravca Temska Topli Do za teretni saobraćaj. U saopštenju se navodi da će sve nadležne službe preduzeti mere za osposobljavanje ove putne deonice. Zaključeno je da su svi vitalni i javni infrastrukturni sistemi funkcionisali i funkcionišu bez problema. Epidemija gripa nije bila većeg maha i trenutno je u stagnaciji, zaključeno je na sednici. U saopštenju Pirotskog upravnog okruga navodi se da je konstatovano i da Crveni krst nije imao problema pri aktivnostima pružanja pomoći stanovništvu. Na sednici se govorilo i o preventivnim merama za sprovođenje operativnih mera odbrane od poplava. Zaključeno je da je u toku izrada planskih dokumenata u cilju realizovanja ovih mera i da su sve lokalne samouprave opredelile određena sredstva za njihovo sprovođenje. Vatrogasno spasilo Vatrogasna jedinica u Pirotu je iz formacije čete prerasla u formaciju bataljona, konstatovano je na sednici koja je održana u sklopu obeležavanja Međunarodnog dana civilne zaštite. S obzirom da je civilna zaštita nepravedno skrajnuta i devastirana u odnosu na značaj civilne zaštite i na potencijalne katastrofe i rizike, ovo je prilika da se na ovaj dan pomenu i sve žrtve i da im se oda počast. S obzirom da je civilna zaštita kod nas vrlo zapostavljena, imamo priliku da preko sektora za vanredne situacije, Ministarstvo unutrašnjih poslova, uvedemo civilnu zaštitu na velika vrata, s obzirom da smo i kao društvo i kao država izloženi potencijalnim rizicima i katastrofama i nije na odmet da budemo spremni za bilo kakvu nepredviđenu eventualnost. Odluku o obeležavanju ovog dana donela je Međunarodna organizacija civilne zaštite. Obeležava se svakog 1. marta od 1990. godine.